Da, mnogo je pitanja, malo odgovora. Na neke ćemo možda dobiti odgovore uskore, na neka možda i nećemo. Ali do tada mnogi su stali na stranu rukovodstva Republike Srpske. Asocijacija stvaraoci Republike Srpske ocjenjuju da je optužnica protiv demokratski izabranog predsjednika Republike Milorada Dodika zasnovana na lažnim pravnim i zlonamjernim političkim argumentima, te izražavaju punu podršku predsjedniku u beskompromisnoj borbi za zaštitu i očuvanje temeljnih vrijednosti Republike Srpske. U Palama je juče održana posebna sjednica Koordinacionog odbora Asocijacije stvaraoci Srpske, na kojoj je razgovarano o odbrani Srpske povodom izrečenih sankcija najvišem republičkom rukovodstvu. Bilo je riječi i o podizanju optužnice protiv predsjednika Republike Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Milorada Lukića. Sa nama je jutros gospodin Stevan Medić, predsjednik Asocijacije stvaraoci Srpske. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. I na početku odmah da vam se zahvalim što ste evo učinili priličan napor. Noća ste putovali sa Pala do Šipova, pa jutro sa Šipova do Banja Luke. I hvala vam zaista na tome. A juče ste na Palama razgovarali o svemu onome što je aktuelni trenutak i Republike Srpske i BiH. Vi ste kao asocijacija stvaraoci Republike Srpske od onih koji su u početci postojanja Republike Srpske zapravo promišljali i na neki način utirali put kakva to treba da bude Republika Srpska, kakva to treba da bude zajednica u kojoj živimo, Bosna i Hercegovina i tako dalje. Čini mi se da do ovog trenutka nismo imali komplikovani politički trenutak, evo da tako kažem. Pa vidite, ovo sadašnji trenutak je sličan onome vremenu 90. godina kad smo imali sličnu ovakvu situaciju, ali zahvaljujući tadašnjem rukovodstvu Republike Srpske i Skupštine koja je bila kompaktna, jedinstvena, koja je znala šta treba da radi, imala svoj cilj, a taj cilj je bio da pokušamo da sačuvamo tadašnju našu Jugoslaviju, da ostanemo u sastavu Jugoslavije. Međutim, zna se šta su ova druga dva naroda želela. Mi smo bili faktički diskriminisani i onda smo posegnuli za izlaskom i napuštanjem Skupštine tadašnje Bosne i Hercegovine i osnovali smo Skupštinu Republike Srpske. Zahvaljujući tadašnjem rukovodstvu, jedinstvu, kompaktnosti i viziju onu koju smo imali, eto, mi smo uspjeli da napravimo Republiku Srpsku. Borci su tada se uključili da je brani pošto je bila napadnuta i zahvaljujući borcima i čitavom narodu i političkom tad jedinstvu mi smo uspjeli da dođemo do Dejtona i u Dejtonu je, hvala Bogu, priznata Republika Srpska samo zato što je ona u miru stvorena i što je čitavo ratno vrijeme odbranbenog rata koji nam je nametnut imala svoje institucije koje su funkcionisale. Sve institucije jedne države, demokratske, mlade, u Evropi. To smo imali i tako smo se ponašali. I eto, Dejtonom smo dobili Republiku Srpsku. Šta se danas dešava? Danas se dešava slična situacija. Oni koji ne mogu da vide Republiku Srpsku kao jednu modernu evropsku demokratsku državu, pokušali su sve, a evo, taj pokušaj je prvo da se udari na rukovodstvo Republike Srpske, koje moramo priznati, odoljeva svemu ovome na što su i sad navikli. Evo sad su krenuli sa optužnicama, sa sankcijama i ne znam šta još sve neće posegnuti. Međutim, Asocijacija stvaraoci Republike Srpske čvrsto stoji u zaštiti interesa Republike Srpske i zaštiti njenog rukovodstva. Uvjereni smo, a i to se vidi, da Republika Srpska krupnim korakom napreduje, da Republika Srpska bez obzira na ovo teško vrijeme koje je nanijeto, funkcioniše kao jedna moderna, demokratska, evropska, mi je zovemo država. Da, i sad interesantno je reći gledaocima, možda onim mlađim koji se ne sjećaju tog vremena i ne znaju. Vi ste, dakle, jedan od osnivača SDS-a. Bili ste poslanik u prvom sazivu Narodne skupštine Republike Srpske. Sadašnju asocijaciju stvaralaca Republike Srpske čine ljudi, dakle, koji su tada bili uglavnom, da tako kažem, članovi SDS-a. Bez obzira na to što su, ajde da tako kažem,
to nekakve različite partijske prilike, odnosno iz različitih ste partija. Vi danas i tekako u današnjem rukovodstvu vidite sve ono što ste vi nekada 90-ih godina, barem iz ovog proglasa koji ste juče izdali, što ste 90-ih godina zacrtali kao put kojim treba da ide Republika Srpska u narednim decenijama. Pa vidite, to sam već rekao, upravo zahvaljujući to kompaktnosti i jedinstvu političkih stranaka. Mi smo imali skupštinu višepartijsku. Nije skupština bila samo sastavljena od poslanika Srpske demokratske stranke, nego je bila višepartijska. Ali kad su bili interesi i ciljevi Republike Srpske, onda se nije osjećala nikakva razlika. Bilo je i tada opozicije koja je kontrirala opoziciji, hvala Bogu da toga ima i danas. I predsjednik Dodik vam je tad bio opozicija. Mogu vam reći, jedan od žešći opozicionara bio je, tačno, i gospodin Dodik je bio i Dragan Kalinić i bilo je još njih koji su bili upravo žestoka opozicija, ali kad su bili interesi u pitanju Republike Srpske, i tekako su bili od velike koristi. Evo, danas situaciju u kojoj se nalazimo mnogi zapravo porede sa tim danima, sa danima kada je država rađana, da tako kažem, ali čini mi se da danas baš u političkom ovom smislu i ne stoje baš svi na istim stranama. Pa, vi ste tu u pravu. Mi se upravo zalažemo, Asocijacija stvaralaca Republike Srpske, zalažu se za to jedinstvo. Bez obzira na stranačku opredeljenost jedne stranke i druge, opozicije ili neopozicije, mi bi u ovom momentu trebali biti jedinstveni, trebali bi se ugledati na ono vrijeme koje je bilo 90. godina i stvaraoci Republike Srpske će pokušati da najvjerovatnije u septembru mjesecu okupe sve lidere svih stranaka i da vidimo šta to ko nudi i da vidimo gdje se mimo ilaze i zbog čega se mimo ilaze određeni lideri stranaka. Mislim da u ovom momentu moraju biti jedinstveni. Ovdje ne može biti opozicija i pozicija. Ovdje moraju biti jedinstveni, jer jedino tako možemo sačuvati Republiku Srpsku. Mislim da je svima cilj da se sačuva Republika Srpska, a neka mimo iloženja ili partijska ta koja postoje, neka i Bože moj, što se može dogovoriti, a što ne može, opozicija ne kradi svoj posao. Ne bi opozicija trebala biti opozicija Republike Srpskoj. Opozicija bi morala biti kad se brani Republika Srpska u sastavu pozicije. Srpska demokratska stranka, tačno ja jesam i jedan od osnivača Srpske demokratske stranke i danas sam član Srpske demokratske stranke i član sam glavnog odbora Srpske demokratske stranke i tekako ću se zalagati da Srpska demokratska stranka stane u odbranu današnjeg rukovodstva Republike Srpske kad su u pitanju ovi napadi, ovi belosvjetski oštaplera koji pokušavaju da uruše institucije Republike Srpske. Šta mislite, da li je današnjim političarima, evo ovih koji danas čine taj politički život i u Republici Srpskoj i u BiH, zapravo jasno šta je interes Republike Srpske, šta je zajednički interes, šta je opšti interes? Da li mislite da među njima ima onih koji samo misle na lične interese? To se vrlo često ovako provlači, kojima je samo bitno da dođu na vlast, da zauzmu vlast, a šta će zateći na toj vlasti, da li će imati onu količinu imovine i dobara i svega, da pretjerano o tome baš i ne razmišljaju. A to je ovdje u pitanju. Dakle, sve je krenulo od imovine, to svi kažu, pa smo došli u ovaj trenutak u kojem smo sad. Pa sigurno da toga ima i da je to izraženo u ovom momentu, ali to bi Republika Srpska svojim jedinstvom i kompaktnostu između političkih stranaka, opozicije i pozicije mogla da sačuva. Republika Srpska, tačno da je ona napadnuta sa svih strana. Tako je vrijeme danas u našem okruženju i šire da je stvarno situacija ozbiljna i preozbiljna kad je u pitanju opstanak Republike Srpske. Ja se uzdam i nadam da ćemo se dozvati pameti i da ćemo krenuti pravim putem ka odbrani Republike Srpske. Što se tiče opozicije, ako želimo da dođemo na vlast, onda to moramo da se borimo na izborima. Kad dođu izbori, Bože moj, da nudimo neke nove programe, da kritikujemo ono što ne valja, da podržimo ono što valja. Asocijacija upravo tako djeluje. Asocijacija će podržati sve ono što je u interesu opstanka Republike Srpske. Sve ono što nije u interesu i što ruši integritet
Republike Srpske i napredak, svakako da ćemo biti protiv toga i žestoko ćemo se boriti protiv takve stvari. Da, vi ste juče izdali jedan proglas narodu i građanima Republike Srpske. Sad suviše je dugačak da bi ga pročitao cijelog. On ima nekih 7 onako opširnih stavki, ali da kažem da asocijacija stvaralaca Republike Srpske pruža iskrenu i punu podršku sadašnjem rukovodstvu Srpske na čelu sa gospodinom predsjednikom Dodikom, predsjednikom Republike u nastojanju da se odupre pritiscima zapadnih moćnika i sačuvaju temeljne vrijednosti i dostignuća Republike Srpske u proteklih 30 godina. Stvaraoci ističu da je sudbinski potrebno vratiti se jedinstvu i svesrpskoj sabornosti, kako kažu, baš kao i u vrijeme kada je osnivana Srpska. Također, od Dejtonskog mirovnog sporazuma do danas, inostrani zapadni moćnici uz pomoć unitarističkih snaga iz BiH, ohrabreni ponekad i našom neodlučnošću i nesnalaženjem, pokušavaju da razvlaste Republiku Srpsku tako što joj u kontinuitetu oduzimaju nadležnosti koje su pripale ovim sporazumom. Takođe, punu podršku rukovodstvu Republike Srpske, svih demokratskih organa i institucija, prije svega iznad svega Narodne skupštine, kao izraza najviše slobodne volje građana Srpske. Takođe, vi tu govorite i o potrebi da se sa Republikom Srbijom stvaraju što jače veze, da je Srbija neko s kim moramo jednostavno. Tu nema apsolutno nikakve alternative biti u najboljim mogućim odnosima. Pa dobro, što se tiče Srbije i Republike Srpske, mislim da sad odnose na jednom zavidnom nivou i da mi od Srbije imamo ogromnu podršku i političku i financijsku i svaku drugu. I to nam je matica i mi ne možemo se odreći njihove pomoći i moramo se uzdati da će nam pomoći i dalje ako bude trebalo. Svakako tu treba dodati i ove druge prijateljske zemlje koje su nam naklonjene. Evo, možemo to komotno da kažemo da je to i Mađarska, da je to i Rusija, da je to i Kina. I još dosta druge evropske zemalja koje razumiju. I Turska je tu koja razumije ovu situaciju. Pa evo, i predsjednik Hrvatske je iznio jedno razumijevanje kad je u pitanju sadašnji status Republike Srpske i napad na Republiku Srpsku. Mislim da mnoge će i evropske zemlje shvatiti u kakvoj smo situaciji i sigurno će biti na našoj strani. Nama je bitno da mi unutar Republike Srpske nemamo izdajnički politički moćnika koji bi sad ovo rad neki svoji sitni interesa politički ili neki drugi pokušali da destruktivno djeluju u Republici Srpskoj. Mislim da će toga biti vrlo malo i to malo će vrlo brzo nestati jer će se uvjeriti da Republika Srpska ide naprijed, da Republika Srpska je mjesto i prostor gdje će se moći živjeti, da u Republici Srpskoj moramo prvo da povedemo računa kako da zadržimo tu omladinu, kako da njoj dokažemo da je Republika Srpska mjesto gdje je njihova perspektiva i budućnost. Ja vjerujem da se i to sad u zadnje vrijeme i tekako dobro osjeća. Da, mislim da je to i problem cijelog regiona, ali tu je jedan od ključnih, čini mi se, faktora to da malo smirimo svi tenzije, da smirimo situaciju, da shvatimo kakva je naša realnost i da zapravo optužbom, skidanjem sa nekih mjesta i tako dalje nećemo ništa puno postići. Evo, ovih dana se raspravljalo o tome, pisalo se u medijima i tako dalje. Mislim, šta se želi ovim postići? Optužbama, sankcijama, ima li to ikakvog smisla i šta one u konačnici mogu donijeti? Šta dobro mogu donijeti? One ne mogu dobra donijeti ni onima koji su podnijeli, ni onima na koje se odnose ni te optužnice, ni te sankcije. Nema to nikakvog pravnog utemeljenja, ali bi te optužnice i te sankcije trebale da nas ujedine. To je jedan virus protiv koga se mi moramo složno, zajednički, svi boriti i izboriti. Ja se nadam da će to u Republici Srpskoj svaki dan biti sve više i više ti pristalica koje će biti protiv, a i jesu i sada, protiv ti sankcija i protiv ti optužnica. Prvo su one nelegalne, neustavne. Gospodin Dodik tu hrabro se bori, to se mora priznati, i njegov tim sadašnji koji vodi Republiku Srpsku, makar u ovih zadnjih godina,
oni su, što se tiče asocijacije, položili ispit i to odgovorno rade i časno. I mislim da im samo trebamo biti pri ruci da im pomognemo kad su ovako napadnuti ko što su sad. Mišljenje starih se uvijek poštovalo i treba i u ovom slučaju. Evo šta vi eventualno kao asocijacija stvaralaca možete još učiniti? Već ste nam rekli da ćete pokušati okupiti sve političke vođe u Republici Srpskoj na jedan sastanak na kojem ćete onako otvoreno razgovarati šta kome smeta, šta bi ko htio, želio i tako dalje. Pa evo, to nam je plan da uradimo ako uspijemo u septembru mjesecu, jednostavno da sjednu za jedan sto i da vidimo programe jedni i drugi, da vidimo šta ko nudi i da vidimo gdje se mimo ilazi, gdje se ne slažu. Da vidimo može li se to izbalansirati. Kad je u pitanju zaštita Republike Srpske, onda nema niko pravo da se ponaša opoziciono, nego moraju svi biti jedinstveni. Ja vjerujem da ćemo mi uspjeti da oni sjednu za isti sto, a kad budu sjeli za isti sto, pogledali se u oči, ja vjerujem da će doći dosta toga što im je do sada bilo nešto suprotno i nejasno, da će to oni malo spustiti loptu na zemlju, što bi se reklo, i vidjeti u ovom vremenu. Broj jedan je da moramo biti jedinstveni, složni, jer je Republika Srpska u jednom velikoj opasnosti. Da, i nema nikakvu drugu alternativu. Alternative druge nema i ona i ne može biti. Da. Gospodine Mediću, hvala vam puno što ste došli. Hvala i vama. Jutarnji program Televizije Republike Srpske. Jedna riječ se naročito izdvaja, a to je jedinstvo, pa s tim u vezi pokretanje tužbe tužilaštva BiH protiv predsjednika Republike Srpske i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika nezabilježen je presedan u bilo kojoj evropskoj državi protiv ustavan i protiv zakonit čin kojim je još više produbljena kriza u BiH, ocijenila je Akademija nauka i umjetnosti Republike Srpske. Na proširenoj sjednici njihovog predsjedništva prihvaćeni su stavovi o narušavanju ustavno-pravne pozicije Narodne skupštine, predsjednika Republike i drugih institucija Srpske izazvanih vanustavnim odlukama Kristijana Šmita. Akademija nauka i umjetnosti Republike Srpske u saopštenju navodi da akademska, naučna i šira intelektualna javnost sa najvećim stepenom odgovornosti zahtjeva od Šmita, Ustavnog suda, tužilaštva i drugih institucija na nivou BiH da prekine sa vandejtonskim i vanustavnim djelovanjem, jer su to stvarni uzroci sadašnje krize. Republika Srpska treba da odbaci sve odluke, zakone i tužbe, bez obzira na koje strane dolaze, a nisu u skladu sa njenim ustavom, Dejtonskim sporazumom, zakonima Republike Srpske i da zahtjeva da svi problemi u BiH se rješavaju samo pregovorima predstavnika sva tri konstitutivna naroda, saopšteno je iz Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske. Gospodine Mediću, hvala vam još jednom. Hvala vam.